Poštovani gledalci, sportski pozdrav iz sunčane Jagodine. Vidite današnje aktere utakmice sa vaše desne strane. Kruševački Trajal, lider Srpske ligi Istok, sa vaše leve Jagodina, petoplasirana ekipa sa 32 boda. Kao što znate, Trajal ima 20 uzastopnih pobjeda i ubedljivo je na prvo mesto sa 60 bodova. Za današnji meč, trener Miljko Gošić, Župljanin, čovek koji je dugo bio u Trajalu, prava trenerska legenda, izvoje sledeći sastav: Ilić, Tričković, Todorić, Čupić, Ranđelov, Jovanović, Ignić, Janković, Nikolić, Zogović i kapiten Tasić. Trajal, Ivica Momčilović, odredio je sledeću jedanaestoricu: na golu Simić, zatim u odbrani Ponoševac, Spasović, Vojinović, u napadu Ilić i Đurović, sredina terena Nikolić, Rašković, Simić, kapiten Gogić i na desnoj poziciji Nikola Jovanović. Teren u ne baš najboljem izdanju, baš smo se neprijatno iznenadili. Kako znamo da je Jagodina nekada igrala i u Kupu UEFA, međutim, šta je tu je. Stari sportski prijatelji i rivali odmeriće snage. Trajal je zacrtao 21 pobedu, vidjet ćemo da li će to gumari i ostvariti. Slika za uspomene iz Jagodine, ove meč radit će Bojan Sremčević i Dragan Pavlović. Svakog trenutka očekamo početak utakmice 21. kola Srpske ligi Istok, sa centra će krenuti Jagodinci. Jagodina i Trajal počeli su meč 21. kola Srpske lige Istok. Veoma neizvestan susret biće ovo, ali očekujemo i 21. pobedu naše ekipe. Prvi napad na utakmici imaće Jagodina, prilazi tamo centar for Anđelov. Trajal će igrati svoju igru, preciznim pasovima pokušat će da iznenade Jagodince, koji sigurno se plaše ovog duela, jer kao što znate, Trajal je neumoljiv u ovom rangu takmičenja. Dobar sada napad domaćina, napadaju po levoj strani i opsed pozicija igrača sa brojem 24, Jovan Zogović. Prebrzo je ušao Jovan Zogović, 2001. godište, 23 godine ima mladi futbaler. Trajal organizuje napad, kreće se od odbrane, Vojinović. Levo je Ponoševac. Odlično prema Nikoliću. Nikolić do Raškovića, Rašković u prazno, ali kratka je ovo lopta bila. Napada Simić, ne treba praviti prekršaj. Odličan Simić u defanzivi, aut za Trajal. Prvi ozbiljni atak gumara na utakmici. Nikolić, Nikolić i Simić, odličan dupli pas, šutira Nikolić. I lopta odlazi u aut na suprotnoj strani, lepo je zamislio Lazar Nikolić. 25 godina ima Lazar, veoma važan šraf u ekipi trenera Ivice Momčilovića. Aut za Jagodinu. Vraća mlađani Nikola Jovanović i dobro se postavio Nikola. Prekršaj za Trajal. Filip Gogić, kapiten ekipe. Nema centar šuta. Kratko prema Spasojeviću. Gogić. Gogić traži Đurovića, prilika za Simića i šteta sa nekih 11 metara. U trećem minutu utakmice Simić je promašio. Najozbiljnija prilika na utakmici za Trajal. U trećem minutu obrukao se Simić u ovom trenutku, ali nećemo mu ništa zameriti. Želeo je
Bratislav Simić najbolje. Čekamo Stefana Ilića da ubaci loptu u igru. Kaže Miljko Gošić, dugo je bio u Trajalu, bio je u Jagodini, bio je u Napretku, bio je u mnogim ekipama u zemlji. Pre Jagodine trenirao je Bor. Gogić kod lopte. Spasojević, povukli su se Jagodinci. Spasojević traži Đurovića, Đurović i kapiten Tasić i čisti ovo Tasić bez razmišljenja. Istakao sam da je Jagodina na petoj poziciji sa 9 pobjeda, 5 nerešenih utakmica i 6 poraza, imaju 32 boda. Pogrešio je Aleksandar Janković. Biće zanimljivo prvenstvo Srpske lige Istok sledeće sezone. Pored Jagodine biće tu Radnički Pirot. Korner za Trajal. Lazar Nikolić iznudio korner. Lepa prilika za dobar centar šut. Odlazi Dušan Punoševac levom nogom da ubaci loptu. Petar Vojinović je tu, baš na njega ide lopta. Nikolić, vraća Nikolić visoko, teško je to. Zogović, čisti Zogović, dobra lopta, treba biti obazriv. I ovo je najbolje što je moglo. Sprečen je kontranapad. Vratio se Bratislav Simić i izbacio loptu u aut. Brzo su ovo izveli Jagodinci. Dobar pas, stiže ovo Nikolić. Centar šut Nikolića, ali smiruje iskusno Ponoševac. Gogić, neće se uplašiti sigurno Gogić, ali za trenutak je izgubljena lopta i vidite kako je iskustvo pobedilo u ovom duelu, kako je Ponoševac prevario igrača sa brojem 10, Matiju Jovanovića. Idemo dalje, Spasojević i Simić. Vojinović. Još jednom Spasojević, sam je Spasojević, ima prostora da krene, korak 2 napred. Traži Đurovića, kapiten Tasić spušta loptu glavom, ali i greše Jagodinci. Aleksandar Simić, golman Trajala, šalje loptu do Spasojevića. Vojinović. Punoševac, kako je samo loš teren, ovde ispred nas, sa desne strane. Prosto neverovatno. Ukoliko je lošem stanju stadion u Jagodini. Todorić. Greši Todorić. Đurović. Đurović glavom prema Simiću. Reaguje odbrana Jagodina. Janković. Napada tamo Ilić. Greše Jagodinci. Bravo za Nikolu Jovanovića. Imali gola. Okliznuo se Bratislav Simić. Odličan Gogić. Ide Gogić. I dalje Gogić. Ima li gola? Nema. Punoševac vraća, pritisak fudbalera Trajala, Simić i ponovo visoko, ali blokiran je bio fudbaler Trajala, Bratislav Simić, korner sa leve strane, ofanziva Trajala. U 8. minutu utakmice Filip Gogić se sprema da izvede drugi korner za svoju ekipu. Očigledan kvalitet na strani Trajala, međutim, na ovakvim utakmicama to ne mora ništa da znači. Treba se dokazati na svakoj utakmici. Gogić. Dobar centar šut. Nesiguran je pomalo Stefan Ilić, golman Jagodine, izbacio loptu u korner. I dalje traje ofanziva Gumara. Staro lice na korneru, Dušan Ponoševac.
mirna atmosfera u Jagodini, 50 gledalaca, nije toliko fudbal popularan u Jagodini. Ženski rukomet je na prvom mestu. Dušan Ponoševa se sprema. Centar šut na drugu stativu, skočio je Spasojević, lopta do Vojinovića, da, njegov prvi gol u dresu Trajala, vodimo sa 1-0 u 9. minutu utakmice, strelac Petar Vojinović, kakva radost za Petra Vojinovića i za njegove saigrače, vratio je loptu Spasojević do Vojinovića, a ovaj u stilu pravog majstora fudbala savladao je golmana Stefana Ilića. Trajal vodi protiv Jagodine od 9. minuta sa 1-0. Strelac je bio Petar Vojinović, mladi fudbaler, 20 godina ima. Koliko je samo radosti bilo posle ovog gola Petra Vojinovića. Idemo dalje. Dobar početak, odlično. Sa centra su krenuli Jagodinci, a Trajal će igrati svoju igru i dalje, bez obzira što vodimo sa 1-0. Nikolić. Ponoševac. Vraća Ponoševac do Vojinovića. Nikolić. Dalje Nikolić. Vojinović, malo lepša od strana, tu negde na sredini terena. Spasojević, Simić, pružio mu je šansu trener Ivica Momčilović od početka, a na klupi su ostali bez Korvajni i Đorđević. Za malo da zakasni golman Jagodine, nehotice je udarac dobio Janković, vratit će se lopta. Nikola Ničić, sudija iz Vranja. Janković. Bravo za Jovanovića, kako samo mirno igra ovaj dečak. Iako ima 19 godina, pokazuje mirnoću, sigurnost u igri. I zaista pred njim bit će blistava karijera, samo ovako ako nastavi. Brzonog Ilić za 2-0. Brzonog Ilić za 2-0 i blokirao je kapiten Tasić. Stvorila se iznenadna prilika za Trajal u 12. minutu. Ali kapiten Jagodine bio je brži i sprečio siguran pogodak. Teško je zaustaviti Milovana Ilića. Ponovo ista meta, isto odstojanje. Dušan Ponoševac izvodi korner. 4-0 u kornerima za Trajal, 1-0 za Gumare. Strelac Petar Vojinović u 9. minutu. Može li do 2-0, ponovo Spasović levo. Sada u sredini, za malo 2-0, uhvatio se za glavu Vojinović. Dobre centar šuteve šalje Dušan Ponoševac, to koriste njegovi saigrači. Lepa prilika u 12. minutu da dođemo do 2-0. Trener Miljojko Gošić normalno nervozan. Možda se plaši katastrofe protiv Trajala. Trajal je preuzeo sve u svojim rukama, odnosno nogama. Vojinović, kratko prema Gogiću. Prolazi lagano Gogić, Čupića. Odličan pas prema Iliću, trči Jovanović. Ulazi u sredinu Ilić, Ilić centar šut prema Simiću, Nikolić. Teška pozicija za Nikolića, korner. Dobar napad Trajala, peti udarac iz ugla. Sa leve strane
izvodi Gogić sa desne, Punoševac. Gledamo dobru utakmicu u Jagodini. Gogić se sprema da ubaci loptu u igru, traži ponovo Spasojevića, evo ga Spasojević, Spasojević u sredinu, kapiten Tasić se brani, Vojinović, kanonada napada Trajala. Nikolić, video je Nikolić Ilića. Rastrčali su se Trajalovci. Gogić, vraća Gogić, ipak lopta je izašla. Kažem, rastrčali su se fudbaleri Trajala u Jagodini, teško ih je zaustaviti. I sve drže u svojim nogama gumari, lideri Srpske lige Istok. Đurović je zakačio Todorića, Nikolu Todorića. Izvinjava se. Zakasnio je Todorić u izbacivanju, natrčao Đurović. Prekršaj za Jagodinu. Nikolić. Igra sa brojem 19 od Jagodine. Pritisak Trajalovaca, brzo su izgubili Jagodinci loptu, aut za Trajal, Punoševac. Đurović. Ignić. Gubi Ignić, Nikolić. Nikolić traži Simića. Todorić. Rašković, Đurović, beži mu lopta. Rašković, odličan pas prema Punoševcu. Centar šut Punoševca. Prilika za golmana da se istakne. Čujete aplauze, idemo dalje, brzo se igra, brzo se stvari dešavaju. Svirao je prekršaj, sudija Ničić. Nikola Jovanović je zaustavio igrača Jagodine. Prekršaj sa leve strane, odlazi Dragan Ignić da izvede slobodan udarac. Postavljaju odbranu Valeri Trajala, teško da će ovo proći. Prekršaj nad Spasojevićem. Iskusni Nemanja Spasojević. 28 godina ima. Aleksandar Simić se sprema da ubaci loptu u igru. Ne čuje se Ivica Momčilović. Može biti zadovoljan zaista igrom svojih fudbalera, traži da krenu napred, da se eventualno postigne i drugi gol. Valman Simić traži tamo Đurovića. Dobra koncentracija fudbalera Trajala u odbrani, Gogić. Gogić prema Nikoliću, zaustavlja Ignić. Vojinović. Gogić je uklizao. Nema potrebe. Dobit će sigurno žuti karton. Kapiten Trajala, nije to sporno. Ne znam zašto skače klupa Jagodine. Ko će dobiti, da li će neko dobiti žuti karton, najverovatnije klupa Jagodine, baš tako. Traži sudija da obuče dres rezervni igrač Jagodine, da bi mu dodelio žuti karton.
broj 45, Lazar Miletić. Prekršaj je bio, ali nije bio za zatvor. Igra može da se nastavi bez problema. Dobro je pošao kapiten Trajala. Ubacivanje lopte u 16-terac. Istrčao Aleksandar Simić. Sigurno uhvatio loptu. Idemo dalje da pratimo dešavanja u Jagodini. 1-0 vodimo od 9. minuta golom Petra Vojinovića. Trajal organizuje napad. Vojinović. Spasojević. Neće ništa da rizikuje. Spasojević, ponovo Vojinović. 20. minut utakmice. Traži se Ilić, ali siguran je Tričković. Zogović. Prekršaj Zogović u napadu. Vojinović i Spasojević. Ne treba dati priliku Jagodincima da se razmahnu. Zato je bitno postići drugi gol. Evo ga možda drugi. Đurović bio je ometen od kapitena Tasića. Dosta sreće za Jagodinu u 21. minutu. Ide Gogić, ali će to otići u gol aut. Kakva prilika za Đurovića u 21. minutu. Ostaje 1-0 za Trajal, ali idemo dalje. Nikolić. Vraća Nikolić loptu. To je dobro. Ranđelov. Visoki Ranđelov sa brojem 9 kod Jagodine. Janković. Na sredini terena Ignić. Traži loptu Nikolić. Miloš Nikolić. Beži mu lopta. Drugi Nikolić iz Trajala ga zaustavlja. Čupić. Čupić prema Jovanoviću. Prekršaj kapitena Trajala. Neće mu ovo oprostiti Ničić. Žuti karton za Filipa Gogića. U prodoru je bio igrač Jagodine. Treba sada biti skoncentrisan, obazriv. Ne dozvoliti izjednačenje. Dvojica igrača Trajala u živom zidu, Nikolić i Simić. A u 16-tercu sedmorica igrača Trajala. Naspram petorice fudbalera Jagodine. Možda će biti direktno šuta. Treba biti skoncentrisan Simić, golman Trajala. Bravo za Vojinovića. Opasna je ovo bila prilika za Jagodinu. Korner sa leve strane, prvi korner za utakmici za Jagodince. Izvešće Mihajlo Čupić. Sprema se Mihajlo da ubaci loptu ispred gola golmana Simića i prečka. Prečka. Prečka je bila, neko je bio u ofsajdu. Idemo dalje. Simić, dobra lopta za Simića. Treba zaustaviti ove napade Jagodine. Nikolić.
Ide Nikolić. Bravo za Nikolića. Prekršaj Miloša Nikolića, drugog Nikolića. Dobra prilika za Jagodince. Mogao je ovu loptu da skine golman Aleksandar Simić. Međutim, dobro je na kraju ispalo. Zaustavlja Trajal sada pritisak Jagodine. Nikolić, Gogić, da je zahvatio loptu onako kako ume, a lopta je zakačila Jovanovića. Korner za Trajal. Korner za Trajal. Šesti. Bune se Jagodinci, smatruju da nije bilo kornera. Čekamo Dušana Ponuševca da izvede korner. Traži tamo poziciju Spasojević. Čisti Ranđelov. Nikolić, Spasojević. I dobro je. Trajal je iskusna ekipa, ne bi trebala da dozvoli pritisak sa tribina. Tako to ume je da radi Nikolić i Dušan Ponuševac. Đurović. Ispred Đurovića čisti Todorić. Namešta se Ranđelov. Ranđelov i Rašković u duelu. Nekorektan Ranđelov. Teško da će proći pored Raškovića, dobije udarac Uroš Rašković, ali nema veze. Rašković je veliki borac na terenu. Najbolje je iz ovakve situacije izaći i postići i drugi gol. Odlazi lopta Iliću u aut. Janković. Janković prema Igniću, greše Jagodinci, Nikolić. Bravo za Nikolića, Gogić. Zakasnio je Rašković. Jovanović šalje loptu prema Iliću. Gogić. Traži Gogić Đurovića, međutim, Đurović je uvek u sendviču dvojice igrača. Pa je sada kapiten Gogić, šuti karton za Jankovića. Sedamnaest, osamnaest minuta do kraja poluvremena. Trajal vodi protiv Jagodine sa 1-0. Ustao je kapiten Trajala Filip Gogić. 26 godina ima Filip. A prekršaj će izvesti Spasojević. Vidjet ćemo šta će odlučiti Spasojević. Loše je odlučio. Daje mu podršku Vojinović. Teško da bi Karl Luis stigao ovu loptu. Stefan Ilić, golman Jagodine, se sprema da ubaci loptu u igru. Inače, delegat ove utakmice je Miloš Popović iz Niša. On je ujedno i kontrolor. Jagodina organizuje napad. Pao je Čupić. Čupić kod lopte, moraće da se vrati. Kratko prema Jankoviću. Janković do Zogovića. Zogović traži Nikolića i odlazi lopta u gol aut. Pogrešio je Jovan Zogović. Predugačak pas.
A Vojinović mirno izbacuje loptu u gol out. A Simić se sprema da ubaci loptu u igru. 29. minut utakmice. Trajal vodi sa 1-0. Gol je postigao Vojinović. Dobro je skočio Gogić. Ilić. Ilić i Tričković. Nagazio je loptu Ilić. Ide Tričković. Dalje Tričković. Treba ga zaustaviti. Tričković. I sam je pao Tričković. Bravo za Nikolu Jovanovića. Bravo za Nikolu Jovanovića. Kako je samo Šmekerski odigrao u odbrani. A za ovo se dobija žuti karton zbog fuliranja. Vraća se Nikola Tričković. A vidit ćemo šta će trajalo uraditi. Simić prema Punoševcu. Simić. Greši Simić. Nikolić. Todorić. Pritiska trajal. Bravo za Raškovića. Gogić i prekršaj. Žuti karton. Janković, to je drugi žuti, ako je Jankoviću. Da, i crveni. Žuti i crveni. Ništa, sudija tu nije kriv. U 30. minutu igrač manje za Jagodinu zbog dva žuta kartona. Sami kriv Aleksandar Janković, mladi fudbaler, 20 godina ima. Dobio je dva žuta, džabe nerviranje. Traži pomoć igrač Trajala. Da li je Punoševac u pitanju? Uzavrela atmosfera na gradskom stadionu u Jagodini. Trajal vodi sa 1-0 golom Vojinovića od 9. minuta. Ne, ipak je ovo Simić, Bratislav Simić se žali na povredu. Vidjet ćemo da li će Mlađan i Simić nastaviti utakmicu. Tamo se dogovaraju Momčilović i Marjanović. Najverovatnije. Se sprema izmena. Ustaje Marko Đorđević. Ali vidjet ćemo šta će biti sa Simićem. Nadamo se najboljem. Potkovanica je u pitanju. I vi baš tako neće moći. Vojinović ga iznosi. Svaka čast Petru. Simić je 2005. godište, a Vojinović 2004. Baš šteta za Simića. Ne znamo kako stepenu povrede se radi. Brzo će reagovati stručni štab. Vidjet ćemo ko će ući. Od 30. minuta Jagodina ima igrača manje zbog dva žuta kartona. Tomatski crveni dobio je Aleksandar Janković. Nikolić. Marko Đorđević se sprema da uđe u igru. Nema vremena za zagrevanje. Bravo za Vojinovića, prevario je Ranđelova. I evo ga Marko.
sprema se da uđe i on je mladi futbaler, 20 godina ima, broj 18, Bratislav Simić je izašao, a ušao ofanzivni Marko Đorđević. Opta prema Đuroviću. Đorđević, Tasić, Rašković glavom, Nikolić, bravo za Nikolić. Dvojica igrača. Požuruje Gogić. Izgubio loptu, Vojinović. Gogić i sada prilika za mirniju igru. Jovanović. Blokirao je Zogović. Spasojević. Čija lopta? Lopta za trajal. Iskusan je Spasojević. Žuti karton za Zogović. Deset, 11 minuta do kraja regularnog toka. 1-0 vodi trajal protiv Jagodine. Ništa se posebno ne dešava na terenu, osim nervoze Jagodinaca, kako na terenu, tako i na tribinama. Spasojević. Vojinović. Mirno. Trajalovci, beži lopta Spasojeviću. Nikolić. Nikolić i Čupić. Ide Nikolić. Nema, ipak ima, baš tako. Prekršaj Ignića. A prekršaj je bio i nad Raškovićem. Žestok udarac je dobio Simić, izlazi ovde ispred nas. Neverovatna povreda. Đorđević. Pokušava Đorđević da zadrži loptu. Aut za trajal. Đurović, Nikolić, stiže ovo Nikolić, ali preterava je Nikolić. Pao je Todorić, kao da ga je tenk pokosio. Više gube Jagodinci u ovakvim situacijama. 36. minut vodimo protiv Jagodine u gostima sa 1-0 golom Vojinovića. Jagodinci su imali prečku. Đorđević treba sačuvati loptu, a ovo su sve prekršaji. Ostavlja Gogić Punoševcu, ipak ne. Polako to treba sada raditi, ne treba žuriti. Traži se Đurović, dobra lopta. Smiruje lepo Đurović. Bravo za Đurovića, Punoševac, imali 2-0. Štiro je Đorđević. I spasili su se Jagodinci. Imaju kontru. Rašković je tu, bravo za Raškovića, ali pogrešuje Rašković, Spasojević ispravlja i dobro je. Dobro je na kraju ispalo. Tu su da ispravljaju greške svojih fudbalera, gumari. Aut za Jagodinu, Nikolić. Kratko prema Čupiću, Nikolić. Ignić. Vidjet ćemo šta će odlučiti Ignić. Ignić prema Tričkoviću. Tričković i Ilić. Vratio se Ilić da pomogne odbrani. Blokirao je Ilić. Gogić. Nikolić. Bravo. Marko Đorđević.
Nije ovo lopta za Đurovića. Samo snagu gubi Đurović u ovakvim situacijama. Miloš Nikolić kod Jagodine i Lazar Nikolić kod Trajala. Greše gumari, odnosno Jagodinci. Prilika za 2-0. Đurović prema Đorđeviću i zakasnio je Đorđević. Šteta za ovu priliku, ali ofsajd pozicija je bila. Pušta igru sudija Ničić. 39. minut utakmice. Todorić. Ignić prema Tričkoviću. Tasić, Željko Tasić, 29 godina. Vojinović, treba biti siguran u ovakvim situacijama. Konoševac, traži loptu Nikolić. Prima loptu Lazar Nikolić. Sam je Marko Đorđević. Nikolić. Konoševac. Nikolić. I malo se poigrao Nikolić. Izgubili smo loptu bez potrebe. Aut za Jagodinu. Ranđelovi Vujinović. Jovanović. Siguran. Jovanović vraća do Simića. Levo je Vujinović, desno Spasojević. Ide Spasojević, prilazi Ilić, širi ruke Dušan Punoševac, ali dalje Spasojević. Jovanović, Đurović prema Nikoliću, ponovo kasni Marko Đorđević. Teška pozicija za Punoševca, bravo za Punoševca, Gogić imali šuta. Punoševac, imali 2-0, nema, Đorđević. Pritisak Trejalovaca, Đorđević. I gol out. Dobro su se sada izvukli futboleri Jagodine, moglo je lagano biti 2-0. S pravom se ljuti trener Ivica Momčilović. Čekamo Ilića da ubaci loptu. Sam je Tričković. Trči Ilić. Ofanzivni bek Jagodine. Ne može. Ilić. I zakačila je lopta Ilića. Jagodina izvodi aut. Kratko Čupić. I Todorić. Ponovo mirnija igra u Jagodini. Čeka se ubacivanje auta. Spasović mirno. Ilić, bravo za Ilića. Đurović. Đurović prema Iliću, ali nije ovo lopta za Ilića. Izašao igrač Jagodine, dobro je. 42. minut, bliži se kraj prvog poluvremena. Veoma uzbudljivo prvo poluvreme. Postigli smo gol u 9. minutu. Domaćini su pogodili prečku, a od 30. minute imaju igrača manje. Nikolić. Prolazi Nikolić, ide Nikolić. Korner za Trajala. Osmi korner. Polako ide Dušan Punoševac. Iskusna je ova ekipa Trajala. Grabe ka 21. pobedi. Gledat ćemo i drugo poluvreme i nadamo se trijumfu i u Jagodini. Skakuće tamo Uroš Rašković, lopta prema Spasojeviću i moglo je efikasnije u 43. minutu. Odlične
slobodne udarce iz kornera šalje Dušan Punoševac, ostaje 0-1 u Jagodini. Čekamo Stefana Ilića da degažira ovu loptu. Vojinović grudima prema Simiću. Mirno se dopunjuju Vojinović i Spasojević. Treba mirno završiti prvo poluvreme. Još jednom Spasojević. Vojinović. Rašković. I još jednom Spasojević. Rašković. Povukli su se fudbaleri Jagodine. Vojinović. Nikolić. Spasojević. Lepo je ovo smirio Spasojević. Jovanović. Jovanović u prazno prema Iliću. Ide Ilić, traži loptu Gogić, ne vidi ga Ilić. Totalno je pogrešio Milovan Ilić. Ali idemo dalje. Duel Vojinovića i Ranđelova. Mislim da Ranđelo može da nastavi utakmicu bez potrebe. Sede, evo sada je ustao, sve je u redu. Vratili Jagodinci loptu, Simić. Istekao je 45. minut, 60 sekundi je još ostalo. 1-0 vodimo u Jagodini. Spasojević vraća prema Simiću. Vojinović, Gogić, treba biti obazriv. Treba čistiti tu loptu. Izašla je lopta u aut. Nikolić. Golman je tu, Simić. I svakog trenutka očekujemo da Ničić označi kraj prvog poluvremena. Spasojević gleda u svoj sat. Još jedan Spasojević i baš tako Ničić svira kraj prvog poluvremena. Golom Vojinovića vodimo u Jagodini protiv istoimene ekipe sa 1-0. Posle pauze od 15 minuta nastavljamo druženje.